Ei, eu vă spun cum stai la aici, mamă. Dă-te înapoi, da, primul rând, crește înapoi, da, am urat să ne cunoaștem. Ok, poți să o rogai, da. Trebuie, eu vine aici, am acționat, trebuie să stai mai. Jo tako to i nasnim, a nasnima se bo jel. Snima se. Ovo je najveći. Sad košač kai bura, gde sad kai? Evo je za making of. Hajde. Ovo je najveći košar na svijetu. Tako da svi znate. Posle njega, posle njega. Tako da svi znate. Moram da dam shout out za Kelija, za KC, KC. Šta misliš kakav će biti spot? Kažem da će biti ekstra.